Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus se s učenicima povuče k moru. Za njim je išao silan svijet iz Galileje i iz Judeje, iz Jeruzalema, iz Idumeje, iz Transjordanije i iz okolice Tira i Sidona. Silno je mnoštvo čulo što čini i nagrnulo k njemu. Stoga reče učenicima, neka mu se zbog mnoštva pripravi lađica da ga ne bi zgnjeli. Jer mnoge je ozdravio, pa su se svi koji bijahu pogođeni kakvim zlom bacali na nj, da bi ga se dotakli. A nečisti duhovi, čim bi ga spazili, padali bi predanj i vikali, ti si sin Božji, a onim se oštro prijetio da ga ne prokazuju. Svijet se vrti oko Isusa. Dragi brate i sestro, ovo je radosna vijest današnjega dana. Isus je centar sile teže ljudskome rodu. Da nije ljubavi Božije u Isusu Kristu, ne bi svita bilo. Nama se međutim u životu događa da je u centru našeg života netko ili nešto drugi. Današnje nas Evanđelje poziva da uistinu prepoznamo stvarnost, a stvarnost je to da je Isus u centru života svakog čovjeka. Ljudsko postojanje je kristocentrično i vidimo da Isus privlači ljude svih svjetonazora i vjeroispovijesti. Čujemo u Evanđelju da su ga ljudi iz svih krajeva gnjeli, da su ljudi doslovno se bacali kako bi ga dotaknuli. Ali zanimljivo, Isus koji izgoni zloduhe, kaže im, zabranjuje im da otkrivaju tko je on zapravo. Svatko od nas je pozvan osobno razviti odnos sa Isusom Kristom. Ono što je skandaliziralo zloduhe jest da je Sin Božji postao pravim čovjekom. Ono što mene i tebe skandalizira u odnosu prema Isusu jest da je on pravi čovjek uistinu i pravi Bog, koji ljubi do kraja, a ljubiti do kraja, živjeti zapovjedi ljubavi do kraja, znači živjeti križ. To je ono što je izazovno. To je ono što su prepoznali kartuzijanci, čiji moto je križ stoji u centru, a svijet se okreće oko križa. Prihvatiti tu istinu našeg života znači do kraja upoznati Isusa, postati do kraja kršćaninom, postati do kraja čovjekom. Mir vama i srdačan pozdrav.